Dobro večer, gledate vijesti u 7 Hayat TV-a. Kratko i jasno, Valentin Incko poništio je zaključke Skupštine Republike Srpske o efektima prijenosa ovlasti sa entiteta na državu. Zaključke visoki predstavnik smatra antidejtonskim. Dejtonski sporazum sastavni je dio Ustava Bosne i Hercegovine, ali za njegovo kršenje niko nije sankcioniran. U prvim satima nakon donošenja odluke, Valentin Incko dobio je podršku od Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije. Nasuprot tome, ruski ambasador Šuvalov kaže da je neprihvatljiva primjena bonskih ovlaštenja. Premijer Republike Srpske Milorad Dodik oštro je protestirao zbog odluke visokog predstavnika. Nije najavio nikakve kontramjere. Najavio je međutim hitan sastanak lidera političkih stranaka iz Republike Srpske zbog novonastale situacije. U ovim trenucima montiramo izvještaj o odlukama visokog predstavnika, za koji minut ćemo ga vidjeti. Javljaju mi iz režije, stigao je izvještaj o odlukama Valentina Incka, dakle visoki predstavnik poništio je odluku zaključke Narodne skupštine Republike Srpske o efektima prenosa nadležnosti sa entiteta na državu. Valentin Incko posegnuo je za bonskim ovlastima. Van snage stavio je zaključke Narodne skupštine Republike Srpske. Kao konačni autoritet za tumačenje civilnih aspekata Dejtonskog mirovnog sporazuma, visoki predstavnik je nakon detaljne pravne procjene zaključio da usvojeni zaključci većinom nisu u skladu s Dejtonskim sporazumom. Provedbom zaključaka bila bi ugrožena podjela nadležnosti između države i entiteta. Pokušalo bi se Narodnoj skupštini Republike Srpske dati pravo veta u odlučivanju o pitanjima na nivou države. Podrivali bi se konačne i obavezujuće odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, Dejtonske institucije, i odredilo bi se da su ovlaštenja visokog predstavnika neustavna. Zbog toga je visoki predstavnik odlučio upotrijebiti svoje ovlasti i staviti van snage zaključke Narodne skupštine Republike Srpske. Anulacijom zaključaka Narodne skupštine i vraćanjem situacije u pravnom smislu na stanje od 13. maja prije usvajanja zaključaka, kako stoji u saopćenju, visoki predstavnik je osigurao jasnu pravnu situaciju i kreirao atmosferu za konstruktivni dijalog između predstavnika svih naroda. Istovremeno, političkim liderima u Bosni i Hercegovini pružam priliku da se fokusiraju na prioritete evropske budućnosti ove zemlje i da ostvare ciljeve koje je definiralo Vijeće za implementaciju mira. Uspješna politika znači kreiranje situacije od koje svi imaju koristi. To se ne može postići putem isključivih zahtjeva i politike nultog zbira, u kojoj neko uvijek mora izgubiti. Iako su svi očekivali da visoki predstavnik donese ovu odluku, reakcije su različite. Mladen Ivanić smatra da se ovom odlukom ništa neće riješiti i da će Bosna i Hercegovina ući u novu krizu. U Stranci za Bosnu i Hercegovinu smatraju da odugovlačenjem Valentina Incka sa donošenjem ove odluke nije dobro za Bosnu i Hercegovinu, a odsustvo sankcija vrsta kompromisa. Nismo zadovoljni odlukom visokog predstavnika, jer osim što je utvrđena odgovornost koja je bila i nesporna Narodne skupštine Republike Srpske i Vlade, niko nije sankcionisan. To daje pravo i drugima da se antidejtonski ponašaju jer nema sankcija. Ovaj slučaj pokazuje šta će se desiti ukoliko se ukine OHR. Mislim da se radi o potpuno anahronoj stvari za demokratsku Evropu. Dakle, bonska ovlaštenja, da vas podsjetim sve, omogućila su jednom čovjeku da poništi šta god hoće i da donese šta god hoće. To je stvar vezana za 19. vijek u demokratskoj Evropi. SNSD još jučer je najavio da ima spreman plan B. Tuzlanski glumac i sarajevski kantonalni ministar kulture Emir Hadžihafizbegović je sveprisutan. Radi gdje stigne. Izvrstan je glumac, ovjenčan nagradama, internacionalna karijera, pa su i angažmani takvi. U posljednje vrijeme čest je lik hrvatskih TV reklama. Može li od svog posla glumačkog dobro raditi i svoj ministarski za koji je izabran? Kada postavimo takvo pitanje, iz kabineta šutnja. Oglasi se samo kada može dati dobar odgovor. Druge stvari prešuti, nadajući se da ćemo ih mi naprosto zaboraviti. Sused, tomato, a? Ima signal? Ima. Ma ne to mislim, van grada. Uvijek. U podrumu? Uvijek, osim kad ga ugasiš. Eto vidiš. Ministar kulture i sporta kantona Sarajevo nije snimao jednu, nego više nastavaka iz te reklame u Hrvatskoj. U svakoj od njih glumi čovjeka nezavidnog intelektualnog kapaciteta. Imidž glupih Bosanaca gradi se dakle između ostalog i na visokom ministarskom nivou. Prva stvar je ono što je filozofija imidža, da nisi ono što ti misliš da si, nego ono kako te vide drugi.
A drugo je, imidž nastaje spontano, nekontrolirano, svaka kockica mozaika, svaki čovjek kad ode iz Bosne na cariniju, on je predstavnik svoje države i na osnovu njega, njegovih gesta se stvara slika jer ljudi vole da simplificiraju, dakle, uprošavanje globalnih komunikacijskih tokova i on predstavlja čovjeka iz svoga grada i svoje države. Imidž se gradi i na drugi način. Na naše ponovljeno pitanje, ministar je odgovorio da nije usmjeravao budžetski novac za nastup Lepe Brene u Zetri, nego za troškove treninga u ovoj dvorani. Centri civilnih inicijativa mjesecima iniciraju ukidanje diskrecionog prava ministara da određena sredstva dodijele kome žele. Često se dešava da onog momenta kad se sredstva doznače određenom korisniku, da tu prestaje kontrola. Upravo tu bi trebala početi kontrola. Dakle, onog momenta kad se sredstva doznače, pratiti njihov tok i utrošak i ukoliko se ispostavi da nisu adekvatno utrošena u odnosu ili u skladu sa onim za šta su data, da se ili povuku ili još važnije da se kazne oni koji su ta sredstva na neadekvatan način utrošili. Za razliku od pitanja o usmjeravanju budžetskog novca, odgovor o snimanju reklama od ministra još nismo dobili. Zanimljivo je da smo iz njegovog kabineta dobili povratnu informaciju svaki put kada je pitanje bilo u vezi s nastupom Lepe Brene u Zetri, a nikad kad je bilo riječi o kvalitetnom obavljanju funkcije ministra.